Cilj je unapređenje poslovnog ambijenta, razvoja ekonomije i preduzetništva. Među poslodavcima koji su potpisali ugovore bili su Milan Krivaja iz firme MK Market d.o. Prijedor i Mladena Stupar, vlasnica umjetničke radionice Seka. Oni su se zahvalili gradskoj upravi što ni u vrijeme pandemije virusa korona nisu zaboravili na razvoj preduzetništva. I što i ovim teškim vremenima i tokom pandemije koronavirusa ipak nije zaboravila na preduzetništvo i na razvoj preduzetništva i ulaganja na teritoriji grada. Što se tiče mog preduzeća, nama će lično dosta da znači ova sredstva, najviše iz razloga što ćete omogućiti i prijevremenu sada u odnosu na planiranu nabavku određene opreme za rad, koja će nam sigurno podići nivo konkurentnosti ne samo na domaćem i regionalnom, već i na inostranom tržištu. Imam radionicu u kojoj proizvodim domaće sapune i želim ovu priliku da iskoristim, da se zahvalim gradskoj upravi koja je raspisala konkurs. Svakako ću se potruditi da ova sredstva što bolje iskoristim. U 2020. godini grad Prijedor je dodijelio posticajna sredstva u iznosu od 359.000 maraka i to za posticaj za samozapošljavanje nezaposlenih lica, 104.000 maraka za registraciju 30 preduzetnika, za žensko preduzetništvo 63.000, za registraciju 19 preduzetnica, za zapošljavanje novih radnika 176.000, a za zapošljavanje 94 radnika i za zapošljavanje visokoobrazovanih kadrova u iznosu od 9.000 maraka. Kroz ove ugovore koje smo podijelili u više seansi, pošto je epidemiološka situacija takva, ne možemo se okupljati u velikom broju kako smo to navikli, da svi odjednom potpišu ugovore, mi ćemo kroz ove podsticaje uspjeti zaposliti 147 novih radnika i to kroz oblik samozapošljavanja, zapošljavanja ženske radne snage kroz žensko preduzetništvo, zapošljavanje visoko obrazovanih radnika i zapošljavanje novih radnika. Ja svim privrednim subjektima sa kojima potpisujemo ovaj sporazum, a također i drugim privrednim subjektima želim da ova svjetska pandemija koja se razvija u cijelom svijetu što manje utiče na proizvodnju i stvaranje novih vrijednosti, želim da ovi radnici nađu svoje mjesto u prostorima gdje se obavljaju poslovi. Putem udruženih sredstava grada i Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske 50%, 50% dodijeljena su posticajna sredstva u iznosu od 60.000 maraka i to za samozapošljavanje 10 privrednih subjekata i za zapošljavanje 12 novih radnika.